Ministarka Maja Gojković je posjetila crkvu Presvete Bogorodice u sklopu kompleksa Karađorđevog grada, poznatiju kao Karađorđeva crkva, sagrađenu kao zadužbina Karađorđe Petrovića, koja ima važan istorijski značaj. Također posjetila je i zadužbinu kralja Petra I. i crkvu Svetog Đorđa na Oplencu i razgovarala sa rukovodstvom opštine o daljim koracima saradnje i podrške ministarstva radu zadužbine. Ono što je osnovno da se krene, to je svakako studija jedna sveobuhvatna koju će uraditi opština Topola zajedno sa stručnim licima i sledeći potez bi bio, dakle, nakon te studije da se uključi samo i pripremi i Republički zavod za zaštitu spomenika kulture koji su dolazili već ovde i upoznati su sa stanjem spomenika kulture od velikog značaja za našu državu i čitavog ovog kompleksa. Ministarka je naglasila da je taj projekat od izuzetne važnosti za Republiku Srbiju, za identitet našeg naroda, da prevazilazi okvire jednog ministarstva i da su za realizaciju potrebna velika sredstva. Da vidimo koliko bi to bila finansijska sredstva i šta je ono što je najvažnije i od čega naravno krenuti, da bi ono što ovde postoji vekovima ostavili i našim pokolenjima u pravom stanju. Ona je napomenula da je Ministarstvo kulture poslednjih godina pokazalo da je posvećeno politici decentralizacije i unapređenja kulturnih sadržaja širom Srbije, ulaganjem u očuvanje kulturnog nasleđa kao i obnovu domova kulture, galerija i muzeja. Naglasila je da će se sa tom politikom nastaviti i u narednom periodu.